Novo izabrani iranski predsjednik Ebrahim Raisi je ultrakonzervativac koji je odnio veliku pobjedu sa rekordno malim izlaskom birača. On je rekao da nije voljan sastati se sa američkim predsjednikom Joe Bidenom. Naš stav je da tu postoji osoba koja donosi odluke i to se nije promijenilo, a to je vrhovni vjerski vođa. Sjedinjene Države i još pet zemalja pregovaraju o novim uvjetima iranskog nuklearnog sporazuma iz 2015., ali Reisi kaže da se o iranskom raketnom programu ne može raspravljati. On također okrivljuje Sjedinjene Države što su prekršile svoja obećanja. Obavezali ste se da ćete ukinuti sankcije i to niste uradili, vratite se i ispunite svoje obaveze. Evropljanima mogu poručiti da ne budu i dalje pod pritiskom američke politike. Sam Raisi je pod američkim sankcijama kao osumnjičeni za smaknuće hiljada političkih zatvorenika iz 1988. iako je tokom preskonferencije sam sebe nazvao braniteljem ljudskih prava. Bivši zatvorenik Iraj Mezdahi je rekao da je novi predsjednik vodio panele smrti. On je imao veoma aktivnu ulogu u poređenju sa drugim članovima Komisije smrti. Glas Amerike je glasnogovornicu Bijele kuće upitao o sankcijama protiv novo izabranog predsjednika i njegove zemlje. Novi predsjednik će se zasigurno držati odgovornim za narušavanje ljudskih prava tokom njegovog mandata. Od sada pozivamo iransku vladu, bez obzira ko je na vlasti, da oslobodi političke zatvorenike, poboljša stanje ljudskih prava i osnovnih sloboda za sve Irance. Raisi je štićenik iranskog vrhovnog vođe Ayatollah Ali Hamneija. Analitičari predviđaju da on neće sam voditi zemlju i da predstoje znatni izazovi. Predsjednikovanje je van njegovog kapaciteta. On nije sposoban suočiti se sa pitanjima iranske ekonomske krize ili sporazuma o iranskom nuklearnom programu, koja su veoma složena i teška pitanja, možda čak i nemoguća za riješiti. Niko ne zna kada će se šest svjetskih sila ponovo sastati kako bi razgovarali o iranskom nuklearnom programu. I američki savjetnik za nacionalnu sigurnost kaže da i dalje postoje velika razilaženja po nekim ključnim pitanjima.